onima koji se borave za ovu Bosnu, za ovaj kraj i koji se i dalje bore, pa da nam ovo bude hajr i na ovom svijetu. Amin, amin. Allah je dao neke ljude koji se bore, oni će zato imati nagradu, a i mi smo počašeni sa tim pojedincima koji imaju snage da ovako nešto priređuju, da organizuju. I da vam kažem, onako spontan, što mi Allah pošalje, da tako i govorim prema našoj zasluzi, pa i ovo moje ne bude tako obraćanje ovdje, ne mijenja se od ozgo u društvu jednom, nego od ozgo. Kada se mi popravimo, i oni će se gore popraviti. I nemojte naopako razmišljati, nemojte vi političare popraviti. I govorim, ne mogu se oni, ne mogu zajedno, ne meremo mi zajedno. Kada mi u svojoj kući se malo popravimo, ono što mi možemo da uradimo, Bog popravlja oni gore. Evo primjera. Ako u jednom selu valjaju džematlije, ne mere tu svakakav vođa biti. Ne mere Allahom, ne mere izdržati, to će morati otići. Jer su tu propuđeni džematlije, ne mere ukratvanje traviju za 15 minuta. Znači ima svjesne džematlije, ali ako oni su nesvjesni, mora tu biti. Sa jednim razlogom gdje se hođa. Ovo govorim zbog političara. Bili su jedni ovako zatočeni u jednom zatvoru i bilo bi rečeno, do sutra ako ovo brdo ne sravnate, pobit će vas car, taj vladar države, sve će vas pobiti. I oni su tu bili u zatvoru i kažu, šta moramo da sada uraditi? Ništa. Ko će brdo sravnati? Ali šta su oni rekli? Pa jedino nam Bog mora pomoći. Hajde se mi između se izmirimo, halalimo, pa Allah će prokriti nam. I uradili su tako. Do sada je car umro, a brda su se poravnali. Znači što kaže, ali se sumu u Karibiji, ono, bližuje sama, ili ima da se dva, znači do nas je, kad se mi malo unutra, vi ovdje promijenite, Allah će dati dobro hođu i dobro prijesnike mjesne zajednice. I ostale, oni će se mijenjati jer će je Bog mijenja, on postavlja, on uzdiše i ponižava, a ne mi. On daje vlast kom je hoće i uzima vlast od koga hoće. I on izabira šehide. Vojetati da je minkum šuheda, Allah izabira šehide. Mnogi su mi rekli da su gledali svojim očima ljude koji hoće da poginu, a ne mogu. Evo jedna na YouTube gledam, jedna majka iz Mekke. Došao je sin iz Londona i osjetio zapadnu civilizaciju, ljepotu života u Londonu i imate je htio da tamo vidi da se ženi, ali majka hoće nešto drugo. Kaže, sine, ja imam drugu ženu, koju? Ja hoću da budem šehid, nađi mi kartu za Afganistan, da se borim u Afganistanu. Pa šta ti je, mati, ja ću ušmusti tebe, ne mreš ti, ti si žena, ja hoću da poginim. I dok je sin razmišljao da li da je vodi u Afganistan, ona je se od žalosti razbolila i bolnicu dospjela. I kad je sin došao i izvadio kartu za Pakistan, čim je rekao da je dobio kartu, da će ići, ona je odmah ozdravila. Ne jedni somri bila dobila od žalosti. I kaže se, kad su svi bježali u Zemunice, kad je granatiranje, ona je vani bila, hoće da pogine, ali nije mogla poginuti. Onda je rekla, jar mi daj mi bar da se ranim, da imam nešto na sudnjem danu kazati, ovo je bilo ime tebe. I kad je se ranila, vratila je se u Meku. I to je ono što hoću da kažem, ne mereš ni umrt kad ti hoćeš. Jedan je u nas u Zenici ispucao sam sebe u glavu, u sebe u oču, u pištolj, kad ja ću da umrim kad ja hoću i ni umru. Jer on, Allah, daje život i smrt. Ni se moraš roditi kad hoćeš ni umrti. Onda tvoje nije ništa. Ali je dobro da mi budemo u vezi, ovo da ne zaboravimo. A ko će biti šehid, to je evo tim ljudima koji se vratili i koji su poginuli, i to je zabilježeno. To je već određeno. I evo što najnovije mogu da kažem, što sam opet pročitao na internetu, možda i vi čitate, se zavisi šta čitate, kako koristite kompjuter. Sada su se Amerikanci zabrinuli i pitaju se naučno hoće da dokažu. Znate šta hoće da dokažu? Kako to šehidi ne trudu? Tamo pravi muđahid, a odlaka će je Horasan
Afganistana. Iz Afganistana osloboditi ta vojska Izraela. Jerusalem, da znate ko nad Isra. Otuda. Oni će osloboditi Jerusalem ovu tamo što se kuva godinama. I tamo po borac koji pomine istinski borac želji. Miriši. Njegova krv miriši. A njih ovi borci brzo se očuti. I uspjeli su da jednom šehidu uzmu krv da vide što miruši, što mirišu. Znate šta su došli do zaključka? A to potvrđuje hadis. I ovo je dokaz da Bog postoji i da postoji život posle smrti. I da smrt ne postoji, samo promjena stanja postoji. Kao kad led se topi, postane voda. Ili voda da se isparila, mora na velikoj temperaturi da se ispari. To boli, ali mora da se ispari. Znači, mijenja sam stanje. Ne nestaje voda, nego se pari. I čovjek umirući ne nestaje, nego mijenja stanje. Ali šehid ne mijenja svoje stanje. Jer je sa tokom ženom poginuo i znate šta su otkrili? Da šehijska krv je vruća i bit će, kaže, proživljen sa svojim ranama krčim, taze teče na svojim danu. I on to je dokazano, ne trudno. A što je vruća, sad je to tajno. Sad bi to trebalo naučno da dokažu što je šehijska krv vruća. Jer mu krv ne da da struni. Mogu ste pogledati, pogledajte na YouTube, nije dajno ničeće. I to je ono kad su ovdje na Uhudu, Hamzin Nezar smo bio to, ni mako nije. To su oni koji su sa tolkom željom željeli sa osmijom što otišli sa ovog svijeta, vratili sa lavom, a svi smo se vratili lavom. I ne trebamo previše mi žaliti što nismo na ovom svijetu. Mi obično kad neko pogini ili umri, znate što plaćemo? Samo što neće nikad više biti na ovom svijetu. A meni je jedan hađe očito životnu lekciju. Kad sam pitao jednu hađija, jel ti žao umr? A on se okrenu na meni i ovako reče. Citiram. Bilo bi mi žao kad bi znao da ti neće za mnom doći. Jeste razumili? Pa što to ti mi jedni drugi žao? Ko mi ostajemo, nećemo mi. A nismo mi potencionalni mrtvaci, nego realni. Svi mi putujemo, samo projekt se kopamo. I trebalo bi žaliti. Ako je neko poginuo ili umro u diskoteci, ili dok pije, ili uz vinaloku, a to što je neko poginuo u ovom ratu, on je dobio. A da nije ubice, ne bi bilo ni šehida, zapamtite. Mora neko da zaradi džehennem da bi ti zaradio džennet. Ko bi bio šehid da te niko ne ubije? Prema tome, oni nisu ništa izgubili, a umrti i u krevetu. Jedan je pecao ribe tam na kućini gdje se ginili. Pa mu tu i otac i dino, djed poginuli. Pa mu kaže jedan jaran, pa golan ne bio, što izazivaš sudbinu? Što pecaš ribu gdje ti je i djed i otac poginuo, što i ti da poginiš? A pita njega ovaj ribar, pa gdje je tvoj djed umru? Kaže u krevetu. A gdje ti je otac umru? Pa kaže u krevetu. Pa kako ti smiješ u krevet leći? Znači moraš umrut ako negdje u krevetu. Ili u bolnici, neće niko ostati. Prema tome, vidite ovu majku iz Mekke, hoće ona nagradu šehida. Iako je, ali sam rekao za žene, njihov je džihad da ljude slušaju. Eto, lakše mi ljude slušaju, neće se boriti, ali neće oni tog džihada, pa neko će drugi neki džihad. Ne znam ja koji hoće. Znači, šta je do nas? Da se mi malo izmirimo. U nama je problem. Bog je moćan. Kad se mi popravimo, Allah će nam poslati dobrog vođu i dobrog političara. Kao što me Ali Izetbegović je poslao. Neko ga je zaslužio da nam najtežim situacijama bude vođa. Ali ako se mi pokvarimo, onda ćemo imati takve svoje pretpostavljenje. Pa bolje je da se halalimo, nego da ne halalimo. Bolje je da opraštamo. Ako ima fajde, mrzit i ne oprostit, pa vidite vi imam fajde. I Bog je milosti, i on oprašta, pa i poslanik je opraštao, a on je naš uzor. Šta je se desilo u Mekki? Kad njima prostivo, maštano su da primili islam. I nemojte misliti da jesu na dunjalu nama neprijateljstvo, to, na neki način. Ti što su nas proganjali, ubijali. Ali mi na sudnjem danu nećemo biti pitani zbog njih, što su nas proganjali, ubijali. Znate ko je nama najveći neprijatelj? Na sudnjem danu. Mi, sami sebi. Nećemo mi u džehennem zbog četnika i ustaša. Ne, mi moramo samo nagradu za to nagradu.
Mi ćemo u džehennem zbog sebe i svoje djeci, jer će nas djeca zgužiti, ne Srbi ni vlada, naša djeca. Pa eto, radite ono što je do vas. Evo, ovdje moj prijatelj Esmi Habibić, njegovi ljudi, i zajedno sa Islamsku zajednicom, i efendijama svojim, rade što je do njih. Pa ti uradi što je do tebe, a ono ostalo prepusti Bogu. Ovo je ovdje kraj naš nezadivniji, ovo je fascinantan kraj. Ovo je za razglednice, ovo mora biti turističko mjesto. I nemojte uvijek gledati malo računa, ali teško je našoj omladini kaže, teško je mom djetu to reći. Bilo kom je teško reći, evo ja to poredim, kad neko kaže nema računa, pa što ima vana računa što u teretani plati da razvija mišića, a kad rekao, ajmo pokoj, rekao mi se budala. A vam plaća da bude, ono, da seks izgleda fin. Rekao, plaća, pa rekao, ovaj krči i oni se bore. Kako ti nećeš imat računa još kad si na lavom putu i radiš za ovu Bosnu, za ovako fine krajeve. I neće nas niko cijeniti dok mi ne bimo sami sebe cijenili. Mi imamo velike potencijale, evo skoro nam je bio na jednom sohbetu dr. Nusret Isanović. On radi na jednom projektu da u ovoj Bosni pokrini neke radnje da bi se ljudi vraćali i da bi radili zemlju, da bi ovu Bosnu koja je takav izvor ljepote i bogatstva iskoristili, da bi nas tek kasnije drugi cijenili. Pa eto i vi cijenite ovo ovdje kada se pogleda ovaj potencijal koji imate ovdje. Da vam kažem ono što nas treba da ujedinuje, nekoliko momenata, što bi trebalo da budemo zajedno i da se ovako izmirimo, da budemo jedni s drugima, da bi dobili Allahovu pomoć. Jer kumva ala na džamaatu, Allahova pomoć je na džamaatu. Evropska unija se ujedinila i sigurno će dobiti Božju pomoć kogod se ujedini. Svaka zajednica koja se ujedini, Bog će pomoć. I prija će Bog pomoć nevjeričku zemlju koja radi pravilno, nego islamsku ako radi nepravilno. Nemojte čuti što zapad ima dunjalog, ja hodam puno po zapadu. I vidim tu ljepotu jer ljudi hoće dunjalog. I ono što Allah kaže ko hoće dunjalog, evo, dok ćeš. Mi hoćemo reagirati dunjalog pa ne znamo, povrkali smo pa strane da ne izgubimo oba dvoje. Vjera je jedna, jedan je Bog i to je jedan, dunjalog je nula, ali nula sa jedinicom je desetka. Šafiri hoće i dunjalog imaju nulu i oni tu nulu iskoristavaju, ali će negirati dobiti nulu. Zato smo mi počašćeni da imamo s vjerom sve i vjerni i onda i žene i djece i dolari i eure, sve vjerni kad je ispred jedinica, ne da li računate dobro. Kompjuterska tehnika, to što vi radite sa svima kompjuteru, zasniva se na samo dva broja, na jednom broju, jedan i nula. Samo to je nula kompjuter. Čita svemir je nula, Bog je jedan. I Allah je jedan i jedini. Sve će drugo propast, on ostaje. Ali sam jedinicom sve vrijedi. I kad mi budemo u vezi sa Allahom, nećemo mi zaboraviti ono što je se desilo nam. Ali ko Boga zaboravi, zaboravit će prvo sebe, pa onda i roditelje, i djecu, i sve će zaboraviti. Najvažnije, ne da mi puno mislimo o našim šehidima. Oni su zaradili. Mi moramo misliti na sebe, ali sa Allahom. Onda ćemo se sjećati šehida i roditelja, znaćemo poredati stvari. Jer kad je ispred jedinice, onda će znat mu da poredati kako treba. Boga nema ispred jedinice, u njega je sve se pobrkalo. Onda se ne zna gdje šta. Ne znam da me razumijete. Ko je sa Allahom, on zna sve porijedat kako treba. On ima pravo gledanje. On je normalan. On je u toku. Kako prevodi naš doktor, Allah u sebe. Allah je tok. Utočiš, utočište svemu. I ko je sa Allahom, on je u toku. A ko je bez Allaha, je van toka ili stoka. Pa budite u toku, budite sa Allahom. To je glavna pojenta. I onda ćete znat kud idete i odakle ste došli. Zato mi muslimani čitavog svijeta, a nekako ne vjerujemo zajedno, izgleda da je do nas. A imamo 6-7 stvari zajedničkih. Svi muslimani svijeta, pa i ovdje u Bosni. Jednog Boga imamo. I svima nam je gospodar. I ovima što ga ne vjeruju, i njima je gospodar. Jedan nam je poslanik, nemamo trojice. Jedan Kur'an imamo. Znate koliko kršćani imaju Biblija, verzija, 354 verzije Biblija.
Koji ćeš u Bibliji vjerovati? Mi imamo jedan Kur'an i imamo 8250 hafiza. I ne može se Kur'an izmijeniti, to je kod Allah ga čuva. I opet, a svi se držimo ko za Kur'an, a nećemo zajedno. Imamo, šta još imamo zajedno? Imamo jednu kibu, pravac, orijentir. Svi se okrećemo prema Meki. To je centar svijeta. Vidite kako se to kaže modijem. Od kome se prepoznajemo i ta džamija, koliko god je dobro što imamo, dosta je porušeno. Nije problem napraviti džamiju. Mene je strah naši džamije, tamo na zapadu se zna, neće ja puno sa tom dijasporom tamo boravim. I ovo što mi u Bosni još moramo živiti bez inflacije, da znate, koliko god je ovaj rat bio težak i bolan, on je imao velikog hajda. Dijaspora, zapamtite, 30%, trećinu, Bosnu izdržava. Ovdje dolaze suhe pare iz dijaspori, a da nije bilo rata, ne bi se našli ljudi na selu. I oni tamo rintaju, rade i po noći i po dani. Ovi Bošnjaci vole raska, znaju zbog čega radi. Sad sam bio u Saint Brickenu i zovem jednog u Luksemburg, hajde reko sa mnom Luksemburg, nije daleko, sad vremena. Kaže, ne bi na naviče, kad moram spavat, što? Kare, u dva ide na poslu. Pa šta radiš po dani, kada dođe na vode, malo odmori, i odmah privatno radi. Rade Bošnjaci! Ja učim pravdu da sam govorio tamo krajišnicima da trebaju raditi kare efendija, probaš kroz temu, mi crkvo smo radili s vama. Vama treba nešto drugo pričati. Naši Bošnjaci se tako probaše i radiš da bi ovdje opet pomogli nekoga u Bosni. Da bi došao sa dobrim autom, da bi malo se poliru. I neka to tako. Neka se islam širi po zapadu, tamo sve više ima većina. Evropa će pogoditi biti muslimanska. I neće to dugo trajati. I to je hajr, to što se je raselilo u ne 2 miliona Bošnjaka. Hajr, nek nas ima svugdje. Ali nek imamo vakcinu islama. Pa ili kuda da ćeš vidjeti na mjesec, ali budu muslima. Evo, mi ovdje moramo znati da smo Bošnjaci. I nekog to zbunjava, ali ja sam musliman, pa je musliman i Kinez. I Kinez je musliman, ali moraš da pitat ko si, ko je narod u pripa, kada je Kinez. E, Kinez musliman. I vjera je ispred nacije. Ali neka i nacija. Vjera je jedan, nacija nula, to je desetka. Nemoj da bude nacija naprijed. Onda je obraženo. Vjera je jedan, rekli su sve što nas sve uvezuje. I moramo znati gdje pripadamo. I Mekelije su osjećano znavili prema Mekke kad su istirali. Pa su plakali za dolinama Mekke i Bilale i groznici plaku. To je tamo strahija za nobom Bosnom. I neka toga, znači mi smo muslimani Bošnjaci. Imamo svoju tradiciju, korijene svoje bošnjačke. E to je to, Bošnjaci. Ne znam da je to problem, da budeš i Hrvat musliman. Imaš tam Hrvata muslimana. I Albanac musliman. Turčin, sve jedno. Svi smo mi muslimani. Rekli smo što nas veže zajedničko. Bog će nas unazar pitat ko nam je Bog, ko nam je poslanik i ko nam je vjera. Ne koja je nacija. Ali moramo znati i svoju naciju da bi ovdje ostali. Ima ljudi koji se bori za to, ima još Bošnjaka, ne znaju koga zabrati, to je toliko jednostavno, ali eto neko se spetra i na to vidimo. Pa mislim da je ovo još na kraju da predstavim nešto što sam donio, da bi živio i dalje sa mnom, ne da mene ne zaboravite, nego moje knjige da vas malo prate, Allahu dželešanu, jer su jednostavne i...